Ja sam Radmila Mančić, vaspitač u penziji i svi me zovu teta Rada. Ponosna sam na svojih 40 godina rada u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, koja je rasla i koja se razvijala, a naročito u periodu od 20 godina vođenja grada magistra Vladana Vasića. Želim da podsjetim naše sugrađane da je adaptiran vrtić Lane, da grad Pirot da je kupio objekat vrtića Prvomajski cvet i preuredio od 1. maja. Preko LPA za decu, retko koji grad ima, to je strateški dokumenat, izgrađen je vrtić Bambi, a participativnim budžetiranjem je još jedna prostorija dograđena. Adaptiran je vrtić Crvenka, pa Zmaj, adaptirane mnoge prostorije. U Prvomajskom cvetu je nastao još jedan vrtić. Uređene su i prostorije za decu u seoskim naseljima. Prošireni kapaciteti, da nema liste čekanja, u dve vaspitne grupe pri Akademiji tehnološko-vaspitačkih strukovnih studija. Privatni vrtić uz sufinansiranje sve dece. Vrtić Neven se trenutno radi preko mera populacionih. Tamo se vrši adaptacija unutrašnjih prostorija, zamenom stolarija, radi se trijažna soba za decu, fasada zgrade celokupnog vrtića Nevena i dvorište Nevena. Imamo mnogo veći obuhvat dece, više obrazovnih i kvalitetnih vaspitača koji rade sa decom, imaju dobre uslove za rad s decom, redovna primanja u skladu sa ugovorom. Vrtići su opremljeni sa najsavremenijim sredstvima, dobrim uslovima za rad, jer je grad Pirot prepoznavao potrebe i zahteve naših najmlađih i širom investira u razvoj, a uvek uspešne istorije i tradicije sa ovim ljudima i magistrom Vladanom Vasićem garancija su i obaveza da put i nadalje bude uspešan na zadovoljstvo roditelja i radost dece našeg grada. Ona to zaslužuju, a ja se radujem svakom njihovom uspehu. Nadam se da će i nadalje tako biti.